Jedinice Vojske Srbije izvodit će vežbe sa bojnim minsko-eksplozivnim sredstvima na poligonu Mogila u četvrtak 13. novembra od 8 do 15 sati. Zabranjeno je kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, stoke, zaprege i motornih vozila u označenom prostoru tokom navedenog vremena. Poligonski prostor u kome će biti izvedena vežba biće obeležen crvenim barječićima i tablicama na kojima će pisati "Ne prilazi mine". Polje će biti obezbeđeno i stražarima koji će upozoravati da se ne prilazi blizu. Sve informacije o realizaciji gađanja mogu se dobiti u komandi grada Požarevca.